Ruska strateška avijacija zajedno sa Crnomorskom flotom i Kaspijskom flotilom nastavila je raketne udare na Ukrajinu koji su počeli oko 8 sati po lokalnom vremenu. Na meti udara u prvoj i drugoj fazi su se našli prvo centri odlučivanja u Kijevu, elektromreže, administrativne zgrade, vojni objekti i mostovi. U trećoj fazi raketom su napadnute termoelektrane u Lavovskoj, Kijevskoj i Ivano-Frankovskoj oblasti koja strujom snabdeva Mađarsku, Slovačku i Rumuniju. Kijevska termoelektrana pogođena je sa tri krstareće rakete H-101. Strateški bombarderi Rusije nastavljaju gađanje, veliki deo Ukrajine je ostao bez struje i interneta. Ruska avijacija nastavlja žestoke udare. Prema još nepotvrđenim informacijama, ukrajinski mediji prenose da su ruski avioni primećeni u dubini teritorije Ukrajine. Veća grupa je navodno uočena nad Nikolaevskom oblasti kako lete prema unutrašnjosti Ukrajine u pravcu Mađarske i Slovačke granice. Za sada takve potvrde nema i nemoguće je proveriti jer je stanje haotično na celoj teritoriji Ukrajine gdje je u toku masovno raketiranje širokog spektra ciljeva. Nosilac ove faze operacije je rusko ratno vazduhoplovstvo i general Surovikin, koji je bio komandant za razbijanje krstarećim raketama i avijacijom pobunjenika i džihadista u Siriji. U operaciji odmazde učestvuje osim strateške pre svega onu koju čine bombarderi Tu-95 i Tu-160 kao i bombarderi dugog dometa T-22 i taktička avijacija, pre svega jurišnici Su-24, Su-25 kao i lovci bombarderi Su-30SM i Su-35. Inače, od početka rata u Ukrajini 24. februara ove godine, ovo je najžešći udar Rusije po čitavoj teritoriji Ukrajine.